Kreativne industrije i njihova uloga u lokalnom ekonomskom razvoju, prezentacija master programa 4.0 Univerziteta u Kragujevcu, kreiranje i razvoj kompjuterskih igara elementima vizualnog koncepta, teme su konferencije koja je održana u Biznis inovacionom centru. Cilj projekta je promocija i unapređenje postojećih i kreiranje novih programa na univerzitetu, IKT klaster akademiji kako bi mladi stekli praktična znanja i veštine i kompetencije potrebne za tržište rada, posebno u sektoru kreativnih industrija. Univerzitet je, prateći trendove Industrije 4.0 i ostale trendove digitalizacije, uveo nekoliko master programa. Jedan od njih je gaming kao inovativni program ovde kod nas na univerzitetu. Profesor Nenad Filipović, rektor univerziteta, je to pre 2 godine, da kažem, osnovo i okupio dovoljan broj stručnjaka iz zemlje koji se bave gamingom kako bi pružili podršku mladima i uključili ih što u praksu, što u predavanja, a što i u praksu direktno u razvoju videoigara. Ovo je, kažem, mlada industrija kod nas, mada slušajući SGA, Srpsku gaming asocijaciju, mi imamo već možda 180 firmi u Srbiji koje se bave otprilike ovim poslom razvoja i igrica, što za naše tržište, a veliki broj njih radi outsource za strane inostrane kompanije. Ideja je da se mladima što više približi gaming industrija kao jedna od IT industrija u ekspanziji. U Srbiji ima mnogo start-upova i biznisa koji se bave ovom granom. Ideja je da više pričamo o gaming industriji, koja je jedna od najbrže rastućih grana IT industrije i veoma je konstantno mi usponu već godinama. Mi imamo dosta naših start-upova i biznisa koje se ovime bave u Srbiji, također imamo krovnu asocijaciju koja se bavi gamingom i naravno za njih par godina otvorili smo i taj smer gaming koji imamo na našem univerzitetu, što je isto super šansa za naše mlade ljude da mogu da se kvalifikuju u tom smeru. Radi se o projektu koji grad finansira iz oblasti omladinske politike, a cilj je unapređenje mogućnosti za sticanje kvalifikacija i razvoj kompetencija i inovativnost mladih u oblasti kreativnih industrija na teritoriji grada. Nama je bilo veliko zadovoljstvo da finansiramo ovako jedan projekat, mada i mi smo i pre 2 godine imali jedan projekat sa Univerzitetom u Kragujevcu gde smo dodeljivali grantove za otpočinjanje poslova. Baš jedan od poslova je bila gaming industrija i jedan mladi Kragujevčan je dobio grant da otpočne posao i dan danas njegova firma radi. Nakon završenog programa, studenti vrlo brzo nađu posao ili ostanu u firmi u kojoj su bili na praksi. Sa učesnicima projekta na konferenciji su o svojim iskustvima, izazovima i počecima u poslovanju razgovarali predstavnici kompanija koje se bave gamingom.